Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlan. Ostavljamo za nama ovaj 18. februar koji više liči na proleće nego na zimu. Danas doduše je malo hladniji u odnosu na jučerašnji dan. Juče zaista pravo proleće. Meteorolozi kažu da nas ovako vreme očekuje možda još sutra, do kraja nedelje. Biće kiše, biće i snega, takva su predviđenja, u ostalom vidjet ćemo. Ali ono što tačnije vreme ne treba na bilo koji način da poremeti vaše planove, jer pred nama je zaista jedna sjajna nedelja. Pre nepunih pola sata u Pirotu je svečano otvoren 21. salon knjige i grafike. Mogli ste da vidite u direktnom prenosu na našem programu. Naravno, pričat ćemo iz dana u dan, kroz jutarnji, kroz hroniku, naravno kroz specijalizovanu hroniku sajma, tačnije salona, knjige i grafike, o svemu što je aktuelno na ovoj velikoj manifestaciji. Ono što treba napomenuti da je sajam otvorio pisac Goran Petrović, koji nije nepoznat pirotskoj čitalačkoj publici, dobitnik je brojnih nagrada, inače je dopisni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Još davne 2000-te imali smo prilike da ga vidimo u Pirotu kada je predstavio svoju knjigu Sitničarnice kod srećene ruke, koja je i tada bila proglašena za roman godine. Naravno i večeras od 10 sati i tako iz večeri u večer hronika salona knjige i grafike. Međutim, u Hronici okruga na dlanu govorimo o svim ostalim aktuelnostima, bit će reći o porezu, tačnije danas je posljednji dan za uplatu poreza za preduzetnike paušalce. Najavit ćemo i dolazak ministra Branka Ružića u Belu Palanku. Naravno, to nije sve, govorit ćemo i o čišćenju vodotokova i kanala u Pirotu. Grad Pirot ove godine za ovu namenu izdvaja 5 miliona dinara. Naravno, to nije sve, brojne teme, bit će reći o kulturi, najavit ćemo neka interesantna dešavanja za sutra kada je salon i grafike u pitanju, tako da imate mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Na početku vesti dana. Za redovno održavanje kanala i vodotokova iz budžeta grada Pirota u ovoj godini izdvojeno 5 miliona dinara. Produžetak zimskog raspusta usporio širenje virusa gripa, kažu stručnjaci. Danas počinje 21. salon knjige i grafike u Pirotu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Blok najvažnijih vesti počinjemo informacijom koja je vezana za plaćanje poreza za preduzetnike paušalce. Ovo je bio posljednji dan, tačnije posljednji, ili može se reći istekao je rok za plaćanje poreza za preduzetnike paušale. Poreska rešenja sredinom januara dostavljena su elektronski preko portala e-porezi Poreske uprave. Do ove godine paušalcima su poreska rešenja dostavljena u drugoj polovini godine. Poreska uprava na svom sajtu pre nove godine objavila je kalkulator obračuna poreskih rešenja. Osim preduzetnika koji mogu da izračunavaju iznos poreza, to mogu uraditi i oni koji planiraju da započnu posao, da vide da li mogu da plaćaju paušalno porez. Na ovaj način automatizovan je kompletan sistem za preduzetnike, paušalci mogu da registruju firmu, započnu poslovanje, dobiju poresko rešenje, plate poreze i doprinose pre odlaska, tačnije bez odlaska na šalter. Uredbom za paušalno oporezivanje predviđeno je da se preduzetnici paušalci razvrstavaju u grupe, a jedna od grupa su oni koji obavljaju istu pretežnu delatnost. Osnovica za utvrđivanje visine paušalnog prihoda određuje se u odnosu na prosečnu mesečnu zaradu po zaposlenom ostvarenoj u gradu, odnosno opštini u posljednjih godinu dana. Iako je ovo novina, biće potrebno vreme da se oni koji se, da kažemo, ove stavka tiče negde malo uigraju. Sutrašnji dan je značajan za Belu Palanku jer će ministar državne uprave i lokalne samouprave posjetiti ovu opštinu i ovom prilikom otvoriti jedinstveno upravno mesto u opštinskoj upravi ove opštine. Cilj uvođenja jedinstvenog upravnog mesta ili jednošalterskog sistema ima za cilj pružanje bržih i kvalitetnih usluga građanima. Oni će na jednom mestu da završe poslove
oko administracije ostvare neka svoja prava. Osnovna ideja je da građani na jednom mestu mogu da podnesu zahtjeve, dobiju informacije, da na jednom šalteru dobiju odgovarajuće rešenje ili potvrdu, da plate porez, da podnesu zahtjeve ili dobiju izvod iz matičnih knjiga. Svečano otvaranje je u 10 sati. Ono što se očekuje da odbornici lokalnog parlamenta već na jednoj od narednih sednica usvoje i operativni plan odbrane od poplava za ovu godinu. Za redovno održavanje kanala i vodotokova u Pirotu iz budžeta grada za 2020. izdvojeno je 5 miliona dinara. Ovoj temi ovog prepodneva kolega Denis Anđelović razgovarao je sa Sretenom Savovim koji je negde zadužen za gradski štab za vanredne situacije. O uređenju kanala i vodotokova u toku ove 2020. godine u narednim minutima razgovaram sa koordinatorom Gradskog štaba za vanredne situacije Sretenom Savovim. Hvala vam na vremenu. Koliko je ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno i namenjeno za uređenje kanala i vodotokova u Pirotu? Budžetom je predviđeno 5 miliona dinara za redovno održavanje kanala i potoka na teritoriji grada Pirota, to su potoci i kanali za vode drugog reda. To je drugi red, kad kažemo, to je nadležnost lokalne samouprave, to je grada Pirota. Šta je sve u planu da se radi tokom ove godine? Ono što je najbitnije, to je reka Bistrica, onda kanal Rogozali kod Držinskog puta, Poljska Ružana, taj srednji deo potoka, Sukovo, Sukovski potok, Barije Čiflik i otprilike to je to. To je sve predviđeno operativnim planom. Bistrica se radila i minulih godina. Kako je trenutno stanje? To je neki kanal koji je ovako najbliži centru grada, možemo tako da kažem. Bistrica nam je možda najbitnija, najvažnija kako bi bili zaštićeni od mogućih poplava. Bistricu treba redovno održavati možda svake druge godine ili deo ove, deo naredne, zato što zbog plitke vode dolazi do rasta, izrastanja samog trava, šiblja i samog korita i onda dolazi do nekih problema. Evo, sami meštani mogu da vide koji su u tom delu grada, da evo, pre dve godine smo čistili donji sliv Bistrice, evo već ove godine imamo problema sa tim i moramo ove godine da uvrstimo Bistricu za redovno održavanje potoka i kanala. Verovatno ćemo naredne godine imati obavezu da radimo ovaj prvi deo, tako da nam je Bistrica jako bitna. Kada govorimo, sada ste pomenuli zbog čega je Bistrica generalno mora da se održava bukvalno iz godine u godinu, i je li to izrastanje šiblja, uraslo šiblje najveći problem ili i koji su to generalno problemi sa kojima se suočavate na terenu kada dođu ekipe da očiste kanal, odnosno ili su to stanje kanala kako se rangira prema prioritetima kada vi krenete da radite taj plan, šta će se raditi recimo eto u ovom slučaju ove godine? Da, redovno pratimo stanje na kanalima kao i događaje koji se dešavaju tokom recimo ove ili prošle godine i onda na taj način pravimo predmere, predračune i prioritete. Dakle, bitno je, evo Sukovu je bilo izlivanje potoka prošle godine, evo Sukovo se sada radi. Ove godine moramo da očistimo Sukovski potok. Uvidom u stanje pojedinih korita reka vidimo kakva je situacija, naročito ove najbitnije, evo u ovom slučaju je Bistrica. Onda vidimo tamo gde su meštani najmanje odgovorni prema kanalima i potocima, gde se odlaže smeće, zemlja, bilo šta, onda moramo i tu da čistimo, jer uvek se pozivamo na svest građana, ali ponekad to ne uspeva, ali moramo uvek da budemo aktivni po tom pitanju i da stalno napominjemo da treba štititi sredinu oko sebe. Znači, sad se sve vezuje na životnu sredinu sa više aspekata i ta oblast poprima sve veći značaj po pitanju ljudi uopšte, ali evo vezano za ove naše neposredno okruženje i vezano za potoke, ne smemo da odlažemo smeće jer to može da bude katastrofalno u nekim situacijama. Dakle, to su neki kriterijumi, značaj, stanje potoka, događaj eventualni iz prethodnog perioda i stanje na osnovu odlaganja smeća, bacanja u korito i tako dalje. Evo, to su neki najbitniji kriterijumi za određivanje koji će kanali biti čišćeni.
i sada vi uradite taj operativni plan i kakva je dalja procedura? Taj plan treba da usvoji najpre skupština grada i potom koliko vremena treba da dođe do toga da ekipe izađu na teren i kreću sa uređenjem prvih onih poslova koji su predviđeni? Pošto smo izradili predlog operativnog plana, on je išao na saglasnost javnom preduzeću Srbija vode, koji su dali pozitivno mišljenje, ide na gradsku skupštinu koja to usvaja i nakon toga se raspisuje javna nabavka za određivanje izvođača radova, dakle to služba za javne nabavke obavlja taj posao i nakon toga se kreće sa poslovima od strane tog izvođača radova, a nadzorom od strane bivše direkcije koji će redovno vršiti uvid u stanje na terenu, kao i štaba ćemo verovatno obilaziti da vidimo kakve situacije i da li se stvari odvijaju onako kako je planirano. Očekujemo da sve to bude gotovo u prvoj polovini ove godine, tako da se nadamo da će sve biti spremno već tokom leta. Sada, kada govorimo o sve ovo, važi za te vodotokove drugog reda. Vodotokove prvog reda održava Republički štab. Kakva je koordinacija gradskog i Republičkog štaba za vanredne situacije? Poslednjih godina sve bolje i bolje. Imamo često da nam i oni pomažu oko održavanja pojedinih potoka, kao što je Rasnička reka, Rogoz, Gradašnička reka, gde zajedno sa nama radimo na pojedinim deonicama ili oni to rade samostalno, ali je bitno da mi znamo šta oni rade, tako da mi planiramo neke druge poteze i kanale kako ne bismo se preklapali u poslovima. Činjenica da oni učestvuju u tim poslovima, a najnovije je što radi se kanal Rogoz na uređenju kanala i izgradnjom bedema, tako da je to objekat koji stvara jedno štićeno područje na teritoriji grada Pirota i to će se ove i naredne godine raditi do uliva Bistrice u reku Nišavu, tako da očekujemo da bude jedna velika zaštićena zona koja je uvijek bila najveći problem, a ovoga puta zahvaljujući vladi Republike Srbije. Dakle, to je jedan od primera saradnje sa državom. Rekli ste, očekujete da će se raditi, dakle, u planu je da tu bude i treća faza radova. Da, pošto se druga faza, to je od rasadnika uzvodno prema, znači, kanal Rogoz, to će biti završeno u prvoj polovini ove godine, a očekujemo do kraja godine da se krene i završetak treće faze, a to je od romskog naselja do inkluzivnog centra, dakle objekta, to je nekih 500 metara, tako da je to treća faza i očekujemo da ove godine to bude gotovo, dakle to je nekih 1200-300 metara dužinskih kanala Rogoz. Naravno, naniže nas čeka možda i još toliko do uliva u Nišavu, ali očekujemo da u narednih nekoliko godina to sve bude gotovo, računajući tu i mostove na Bistrici, kod Automoto Saveza i kod Sarlaha, ali eto, očekujemo da to sve bude gotovo, ali kažem, zavisi opet o saradnji sa vladom Republike Srbije, gradskog štaba i gradske uprave Pirot. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, uređenje kanala i vodotokova nastavlja se i tokom ove godine, ali već je u planu da i planira se šta bi moglo i šta bi bilo najbolje da se uradi i prioritetno za narednih nekoliko godina. Ove godine za uređenje kanala i vodotokova iz gradskog budžeta izdvojeno je oko 5 miliona dinara. Sada vesti iz uprave carina. Carinici su rano jutros i tokom proteklog vikenda na prelazima ka Bugarskoj gradine i Strezimirovcima sprečili pokušaj krijumčarenja parfema i oružja. Prethodno je u dva navrata zaplenjeno i neprijavljeno oružje. Nagradeni su pakete sa skrivenim parfemima, otkriveni u dve fabričke šupljine iznad laže za vozača u autobusu koji se obraća na liniji Istanbul-Novi Pazar. Nagradeni je zaplenjen i bojev pištolj u čijem je u okviru bilo 5 metaka kalibra 9 mm u automobilu bugarskih registarskih oznaka. Na graničnom prelazu Strezimirovci kod bugarskog državljanina pronađen je neprijavljeni gasni pištolj. 20. februara Udruženje inženjera Pirotskog okruga organizuje redovnu godišnju skupštinu i stručni skup pod nazivom Pirot na početku 20. veka. 20. februara ovaj događaj počinje u 19.30 i organizuje se u svečanoj sali gimnazije. A savjetovanje poljoprivrednih inženjera Pirotskog okruga i zimska škola za proizvođače mleka biće održani u Mlekarskoj školi dr. Obrem Bejić sa domom učenika od 21. do 23. februara. Biće organizovana stručna predavanja i teorijsko-praktična obuka u proizvodnji sira.
Radionice o dostupnim izvorima finansiranja, uslovima konkursa, prednostima i manama pojedinih izvora finansiranja, važnosti procesa planiranja i pripreme investicionih poslovnih i investicionih planova, neke su od tema radionica koje organizuje Centar za razvojnu podršku inicijativu Novitas. Za predstavnike malih i srednjih preduzeća u Pirotu radionice su sutra u Startup centru. Imaju za cilj pružanje tehničke podrške u procesu pronalaženja i dobijanja neophodnih izvora finansiranja. Aktivnosti je deo projekta podrška pristupu finansijama i ovim tržištima za male i srednje preduzeća jugoistočne Srbije. Realizuje se uz podršku Evropske unije preko programa EU-PRO, a cilj je jačanje konkurentnosti lokalnih preduzeća i preduzetnika u 5 okruga u Srbiji, među kojima i Pirotsko. Posle nastupa na Međunarodnom sajmu turizma u Sofiji, turistički potencijali Pirota narednih dana biće predstavljeni i na najvećem sajmu turizma u jugoistočnoj Evropi, a to je sajam u Beogradu. Međunarodni sajam turizma u Sofiji održan je od 13. do 15. februara. Okupio je veliki broj turističkih organizacija iz regiona. Uspešno su predstavljeni i turistički potencijali Pirota. Prvi dan sajma inače je ostavljen za poslovne sastanke sa predstavnicima turoperatora i turističkih agencija iz Bugarske. Jako dobra saradnja. Podsjetili se minulog sajma Peglane kojima su i oni bili jako oduševljeni jer je to tržište koje inače dolazi dosta tih posjetioca, dnevnih posjetioca, vikend posjetioca i turista dolaze u Pirot i jako nam je drago zbog toga, ali i zbog činjenice da je gospodin Željko Jović, ambasador Srbije u Bugarskoj, sve vreme sajma proveo sa nama na sajmu i ono što je interesantno iz tog sastanka sa njima da smo imali i prijem u ambasadi Republike Srbije u Sofiji i dogovorili za neke bitne manifestacije koje su nam od značaja u ovoj godini, dolazeći sajam, peti sajam Sirikačka valja, ali i naredni sajam Pirotske peglane kobasice, da možda mjesec, dva pre samog sajma organizacije tih bitnih sajmova organizujemo i prijem, prezentaciju i degustaciju naših proizvoda u ambasadi sa pozivom svih agencija koji učestvuju u promociji naše turističke ponude, odnosno turističke ponude Srbije, a samim tim i Pirota. Turistički potencijali i predstojeća letnja sezona posle Sofije biće predstavljeni i na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, jednom od najvećih sajmova turizma u jugoistočnoj Evropi. Koristimo priliku također da promovišemo ukupnu turističku ponudu grada Pirota, Pirot kao destinaciju, da se promovišemo kao turističko mesto koje smo dobili u oktobru prošle godine, da ukupnu našu ponudu koja se bazira na prirodnom bogatstvu, na kulturnom nasleđu, na lokalnim manifestacijama i lokalnim brendovima promovišemo i uvek je veliko interesovanje. Mi ćemo imati prezentaciju u Beogradu i na našem štandu tokom čitavog trajanja sajma, bit će tu i proizvodjači pirotske peglane kobasice, bit će tu mlekarska škola sa svojim proizvodima i svojom degustacijom. Zlatkov kaže da se na sajmovima predstavljaju i predstojeće avanturističke manifestacije. Zlatnim tragovima Jerme manifestacije ili Jerma Golden Trail koji će biti u maju, zatim Outdoor Festival Jerma također u kanjonu rezervata prirode Jerma u avgustu mesecu, ali i trka Pirotske ćilije, biciklistička trka na 4. kilometru, ali i nova takozvana avantura ili trka koja će biti ove godine, koja je jako popularna. Inače i hrvatski i drugi portali dosta pišu o tome i o Pirotu dosta lepih reči. To je trka Highlander Balkan ili Highlander Stara planina koju smo najavljivali, a maksimalno ćemo se truditi da ispromovišemo i trku tokom sajma turizma u Beogradu i eto da pozovemo sve da svrate u Pirot, da odvoje svoje vreme za neki provod ili odmor u destinaciji Pirot sa okolinom. Međunarodni sajam turizma u Beogradu počinje 20. i traje do 23. februara. Ove godine organizuje se pod sloganom Put pod noge. Očekuje se više od 700 izlagača iz 40 zemalja. I dalje pomno pratimo situaciju vezanu za epidemiju gripa. Iz dana u dan dobijamo sveže informacije iz Zavoda za javno zdravlje. A produžetak zimskog raspusta za nedelju dana usporio je širenje virusa, kažu lekari i školskog dispanzera. Podsjećamo da odluku o produžetku raspusta za 7 dana Ministarstvo prosvete je donalo po preporuci Ministarstva zdravlja upravo u cilju prevencije širenja ovog virusa. Prema školskom kalendaru, zimski raspust trebalo je da se završi danas. Odluku o produžetku raspusta Ministarstvo prosvete donelo je na osnovu preporuke Ministarstva zdravlja, a u cilju sprečavanja širenja virusa gripa. Prema rečima načelnice školskog dispanzera Doma zdravlja Pirot, doktorke Milene Dimitrijević, ova mera je dovela do toga da bude smanjen broj obolelih od gripa među decom. Već prve nedelje, kad je počeo raspust,
i sledeće nedelje, pa i ove, nama se praktično prepolovio broj pacijenata. Jedan od razloga, roditelji znaju da ima gripa, tako da i kad dobiju visoku telesnu temperaturu deca, pošto se edukujemo, je li tako, koji su simptomi gripa, i da je tu ležanje, odmor, upotrebe lekova za snižavanje telesne temperature, što više čaja, tople supe, da je to praktično terapija, da se sa tom infekcijom sam organizam bori. Roditelji najčešće ostavljaju decu kod kuće i 4. i 5. dana su se javljali u slučaju onoj deci kojoj nije pala temperatura, onda su se tek javljali na kontrolu, tako da veliki broj deca je ostao kod kuće da leži. Ima puno onih koji se nisu ni javili lekaru, što je ona preporuka od one nedelje pre raspusta, kada je ovde bilo strašno i kada je bilo puno pacijenata. Savete pedijatra roditelji su dobili i telefonom. Javljaju se telefonom, pitaju se savete, recimo ako su u dilemi koliko, koji lek treba dati za povišenu telesnu temperaturu, u kom vremenskom razmaku, šta je bolje, da li je ovo ili ono, tako da i telefonom se javljaju, tako da se savetujemo i preko telefona. Raspust u osnovnim i srednjim školama produžen je za 7 dana, odnosno do 21. februara. Đaci će ponovo biti u školskim klupama u ponedeljak 24. februara. Epidemiolozi savetuju da se nastavi primjena opštih mera prevencije. U narednim minutima naravno i dalje pričamo o sajmu knjige i grafike. U 18 sati svečano je otvoren 21. salon knjige. Tako da ova manifestacija ulazi u 3. deceniju postojanja. Do 25. februara mnogo toga vas očekuje kada je sajam knjige u pitanju. Naravno, tu je 25 izlagača, verovatno možete naći nešto za kućnu biblioteku. Ovo su detalji sa svečanog otvaranja. Ono što mogu da vam kažem u ovom trenutku, da vas iz dana u dan očekuju druženja sa piscima, interesantni programi posvećeni deci, nešto manje ove godine upravo iz razloga što je raspust, zimski raspust za praktično i predškolci, osnovnoškolci i srednjoškolci produžen za još nedelju dana. Bićete u prilici da se družite naravno sa piscima Anom Vučković, Denčić, Vesnom Dedić, Denom Stojljkovićem, još mnogo interesantnih programa. Eto, jedan po preporuci, program Handke i Nobel, deo je program ovogodišnjeg sajma, posvećen je ovogodišnjem dobitniku Nobelove nagrade. A do 21. februara, kako je najavio direktor Doma kulture Miško Ćirić, u hali će biti izložena i kopija Miroslavljevog evanđelja uz postavku 12 panoa o njegovom istorijatu. To će biti i stručno lice koje će sve posetioce koji su zainteresovani da vide kopiju Miroslavljevog evanđelja upoznati upravo sa više detalja. A na 21. salonu, kao što sam rekao, učestvuje 25 izdavača. Sve ovo se organizuje pod pokroviteljstvom grada Pirota, organizator Dom kulture, uz podršku biblioteke i sportskog centra. A svake večeri od 10 sati na našem programu Hronika salona knjige i grafike, presek danas za nama i mnogo, mnogo interesantnih informacija i od samih izlagača i od pisaca koji gostuju na salonu knjige i grafike. I dalje pričamo o knjizi, jedan lep spoj slikarstva, umetnosti, knjige. U organizaciji biblioteke u Pirotu održana promocija romana akademskog slikara Zorana Aleksića Kokija, Dan kada je umro Sid. Pored muzičko-scenskog performansa prikazan je i crtani film koji je integralni deo romana. Bili smo na licu mesta. Muzičko-scenskim performansom multidisciplinarni akademski slikar Zoran Aleksić Koki pirotskoj publici predstavio se svojim prvim romanom Dan kada je umro Sid. To je neki moj možda lični otklon od mladosti i to nije nikakva novina u umetnosti, generalno u literaturi, u filmu, znači mnogi umetnici su već radili to. Sad mogu da kažem Fellini koji je radio Amarcord, Tarkovski sa Ivanom i detinjstvom i tako dalje, Kusturica sa Sećaš li se Dolly Bell, Nušić sa Kajducima, ali to je jednostavno neka potreba da se, jer čovjek u ovom trenutku se opet osvrne na svoju prošlost. Ja sam promociju imao u Beogradu u Dorćolskom narodnom pozorištu i na kraju direktor pozorišta jednostavno rekao, pa ovo podseća na rane Wendersove radove, verovatno mislim na film Nebo nad Berlinom i na Nika Cavea, na njegove nastupe. Radnja romana odvija se 80-ih godina prošlog veka. To je ovaj roman
je smešten u nekom izmišljenom mestu. Glavni junaci jesu neka vrsta arhetipa i svako se može prepoznati u njima, posebno generacija rođena krajem 50. i 60. godina prošlog veka. Da. To je, roman je ljubavni, ali na jedan potpuno drugačiji način je pisan, nije ravan, onako zahteva jedan i pristup u čitanju, ali ko bude čitao, on će sam doći do zaključaka. Jedna osoba koja je roman pročitala rekla je, pa vi ste opisali Užice. Tako da ne znam koliko je Pirot i 80. Znači ono što sam rekao, to jeste jedan arhetip gde može da se pronađe generacija, to se dešavalo i u Pirotu i u Knjaževcu i eto u Užicu, u Čačku, jednostavno celoj ondašnjoj Jugoslaviji od Vrdara pa do Triglava. Zoran Aleksić poznatiji mnogima kao Koki, rođen je u Pirotu 1966. godine. Završio je Fakultet likovnih umetnosti 1992. a magistarske studije 1995. godine. Član je Udruženja likovnih umetnika Srbije od 1993. Mnogi ga pamte iz vremena kada je svirao u bendu Šok Stampeda. Zbirku kratkih priča Cirkus Olimpija objavio je 2005. godine, režirao je i glumio u dečijim predstavama, snimao je nekoliko kratkih filmova, od kojih su neki prikazani i na festivalima. Bavi se slikarstvom, muzikom i pisanjem, a radi i kao direktor jedne škole u Beogradu. Prelazimo na sportske vesti i njima zaokružujemo današnje izdanje Hronike. U treningu utakmici Radnički je igrao nerešeno 1-1 sa ekipom Budućnosti iz Popovca. Narednu trening utakmicu Beli igraju u sredu u Pirotu sa ekipom Dubočice iz Leskovca. Ovaj susret počinje u 13 sati. Prva međunarodna utakmica košarke u kolicima između reprezentacije Srbije i Bugarske biće odigrana u subotu u sportskom centru Banjica u Beloj Palanci. Susret počinje u 18 sati. Eto najave kolega iz Bele Palanke. Bela Palanka biće domaćin međunarodne utakmice u košarci u kolicima između reprezentacija Srbije i Bugarske. Reprezentacija Srbije je prošle godine učestvovala na Evropskom prvenstvu C divizije u Sofiji, gde je osvojila drugo mesto i napravila istorijski uspeh, plasiravši se u B diviziju. Prva pripremna utakmica za Evropsko prvenstvo, koje će biti održano u Atini početkom septembra, biće odigrana u sportskom centru Banjica 22. februara od 18 časova. Svi u Savezu košarkaša u kolicima Srbije smo presrećni što će Bela Palanka biti domaćin prve u istoriji košarkaške utakmice, zvanične košarkaške utakmice košarkaške reprezentacije Srbije u kolicima. Igraće se utakmica između Srbije i Bugarske i verujemo da će to da bude početak možda još većeg razvoja košarke u kolicima u ovom delu zemlje. Košarkaški klub u kolicima NAIS i klubovi Levski i Balkan iz Bugarske imaju dobru saradnju, te su dogovorene prijateljske utakmice koje se odigravaju jednomesečno u obe države. Prethodni direktor sportskog centra Banjica Siniša Rančić ponudio je da Bela Palanka bude domaćin jednoj od ovih utakmica između NAIS-a i Levskog. Međutim, Savez košarkaša u kolicima odlučio je da to podigne na viši nivo. U razgovoru sa Savezom dogovorili smo da to podignemo na viši nivo i kada su se bugarski partneri složili, eto nas sada do toga da budemo domaćin, odnosno da Bela Palanka bude domaćin ove utakmice. Ja se ovom prilikom zahvaljujem predsjedniku opštine Bela Palanka, gospodinu Goranu Miljkoviću, koji me je zaista divno primio i bio spreman da sasluša naše ideje i da nam izađe u susret i da kao čelnik ove opštine bude nama domaćin. Bavljenje ovim sportom je skupo, kaže Aleksandrović, ali i država i lokalne samouprave pokušavaju da na razne načine ulože i pomognu osobama sa invaliditetom kako bi se pre svega uključile u društvo. Recimo, reprezentativci Bugarske su, zahvaljujući projektima i zahvaljujući tome što imaju više mogućnosti iz fondova Evropske unije,
imaju kolica od nekoliko hiljada evra, čak i desetak hiljada evra. Mi to, takvu vrstu kolica možemo da sanjamo, posebno mi u klubovima i nekako se dovijamo na različite načine preko donatorskih kompanija i društveno odgovornih pojedinaca koji nam doniraju određena sredstva, skromna, ali možemo recimo da sebi omogućimo neka kolica od 2.500 evra, što je opet veliki izdatak. To jeste skup sport, ali je jako lep sport i inkluzivan sport. I ovaj iskorak koji je napravila Bela Palanka, jedan od načina ulaganja u ovaj sport. Direktorka sportskog centra Banjica Milica Igić izrazila je zadovoljstvo što će Bela Palanka biti domaćin utakmice i iskoristila priliku da pozove sve Belopalančane i ljubitelje sporta da prisustvuju jednom ovako važnom sportskom događaju. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što će prva utakmica reprezentacije Srbije u kolicima na teritoriji Republike Srbije biti održana baš u Beloj Palanci. Iskoristila bih priliku da pozovem sve ljude da u što većem broju dođu i prisustvuju ovom istorijskom događaju za naše mesto. Prema rečima Marka Aleksandrovića, predsednika košarkaškog kluba NAIS, naša hala zadovoljava sve potrebe za odigravanje ovakve utakmice. Ulaz na utakmicu u košarkaške reprezentacije u kolicima Srbije i Bugarske je slobodan, a organizatori najavljuju i dolazak predsednika Saveza Srbije Vladimira Kuzmanovića, kao i predstavnika Bugarske košarkaške federacije i bugarskog konzula. Stonoteniseri Radničkog izgubili su minulog vikenda od ekipe Đerdap iz Kladova rezultatom 3-4 u prvom kolu prolećnog dela druge lige Srbije. U narednom kolu naši stonoteniseri gostuju u Leskovcu ekipi Dubočice. Završen je ovogodišnji kamp ski kluba Midžor u Bugarskom ski centru u Pomporovu. Učestvovalo je 420 rodaci iz Pirota i još 10 gradova iz Srbije. Kamp je organizovan tokom januara i februara, bile su 3 smene sa učesnicima kampa, nije tu bilo dece, bilo je tu i odraslih. Radilo je 17 trenera alpskog skijanja, 1 trener snowboarda i 2 trenera skijaškog trčanja. U ski klubu Midžor navode da su više nego zadovoljni interesovanjem. Ovaj kamp organizuje se i registrovan je pri Svetskoj ski federaciji. I ovom informacijom završavamo ovo izdanje Hronike okruga na dlanu za 18. februar. Naravno, ostanite i dalje uz naš program, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 u 20.30. Vidjet ćete kako je bilo na otvaranju 21. salona knjige i grafike, a ono što je obeležilo, da kažemo, ovaj prvi dan, s obzirom da je u 19 sati počinje, tačnije za koji trenutak počinje i druženje sa piscem Goranom Petrovićem, o svemu tome večeras u 10 sati, tačnije 22 sata u prvoj hronici Salona knjige i grafike. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani. Prijatno večer.